Na Jahorini se već pripremaju za zimsku sezonu. Olimpijski centar pokrenuo je konkurs Budi dijete Jahorine za osnovce i srednjoškolce sa područja Istočnog Sarajeva, koji dostavljanjem kreativnog rada o Jahorini imaju mogućnost da osvoje besplatne ski karte za radne dane predstojeće sezone. Desetogodišnja Alana Mališ, odličan je učenik osnovne škole Pale, koja se sa skijama druži već 8 godina. Na konkurs Budi dijete Jahorine poslala je crtež kojim je predstavila svoje druženje sa Jahorinom od prvih skijaških koraka i medalja. Ski karta, kaže, itekako će joj mnogo značiti. Meni znači mnogo zato što ja treniram skijanje i svaki dan provodim na Jahorini i to će mi mnogo značiti. Želila bih da pozovem svu djecu da naprave neki crtež i da pošalju u OC Jahorinu da bi mogli da oni dobiju karte i ako neke ne znaju da skijaju da mogu da nauče da skijaju na Jahorinu. Odziv mališana već je veliki, a cilj nam je da se sva djeca Istočnog Sarajeva prijave, iskoriste ovu mogućnost i skijaju na svojoj planini, kažu u Olimpijskom centru Jahorina, gdje je konkurs otvoren do 1. oktobra. Podrazumeva da se deca prijave na naš sajt na Olimpijski centar Jahorina i da na bilo koji način se umetnički izraze prema Jahorini, prema ovoj našoj olimpijskoj lepotici, da li je to crtež, da li je fotografija, da li je slika, da li je pesma, da nam pošalju, da kroz e-mail dokažu da su đaci iz osnovnih i srednjih škola grada Istočno Sarajevo i dobijaju gratis, personalizovani sa fotografijom sezonski ski pas za radne dane, ponedjeljak, petak. Svečana dodjela karata učenicima bit će upriličena po završetku konkursa, a u Olimpijskom centru ističu i da od 15. septembra za skijaše počinje pretprodaja skih karata sa popustom od 15%, koja će trajati do 1. novembra. Na ovoj planini u toku je veliki investicioni ciklus koji između ostalog podrazumijeva gradnju 5 novih žičara. Ono što je za Jahorin ove godine karakteristično jeste da smo povećali kapacitet ski centra za duplo, za 9.500 skijaša na sat je povećan kapacitet, povećali smo kapacitet osneženih staza isto za 50%, povećali smo rasvetu staza za 25% i mogu da kažem da ćemo spremno dočekati sezonu i da ove godine skijaši neće prepoznati Jahorinu. Dok se Jahorina priprema da novu sezonu dočeka u novom ruhu, na đacima Istočnog Sarajeva je da iskažu kreativnost i iskoriste mogućnost da uživaju u njenim zimskim čarima.